من اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Zahvaljujemo uzvišenom Allahu Dželešanuhu. Od njega pomoć i oprost molimo. Molimo ga da nas sačuva zla koje se nalazi u nama samima, a i zla koje proizilazi iz naših loših dijela. Svjedočim da nema drugog istinskog Boga osim Allaha Dželešanuhu i svjedočim da je Muhammed alejhi selam Božji rob i Božji poslanik. Također tvrdim i svjedočim da je najljepši, najistinitiji govor Allahov govor, to jeste Kur'an. I da je najispravnija uputa, uputa Muhammeda a.s. to jeste njegov sunnet. I da je svaka nova stvar u vjeri novotarija, svaka novotarija zabluda, a svaka zabluda vodi u vatru. O ljudi! Bojte se gospodara svoga koji vas je od jednog čovjeka stvorio, to jest od Adema alejhisselam. Od njega je njegovu suprugu stvorio, to jest Havu alejhisselam. A od njih dvoje je mnoge muškarce i žene na ovome svijetu stvorio, zato bojte se gospodara svoga onoga s čijim imenom jedni druge zaklinjete i rodbinske veze ne kidajte, zaista Allah dobro vidi sve što radite. O vjernici, bojte se Allaha istinski onako kako je On to propisao i nemojte umrijeti nipošto osim kao muslimani. O vjernici, bojte se Allaha i samo istinu govorite. Ako tako budete radili, On će vaša dobra djela prihvatiti. Loša će vam djela oprostiti. Ako se pokori Allahu i poslaniku njegovu Muhammedu, taj će najvećim uspjehom uspjeti. A zatim, da vas obradujem prije svega, prije bilo kakvog govora hadisom Božijeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, u kome stoji da je rekao, kako bilježi imam Muslima, prenosi nam Ebu Hurajre radijallahu anhu, mečtema kaumun fi bejtin min bujuti Allahi jetlune kitab Allahi wa jetedarasunehu bejnehum illa nezelet alejhimu sekinetu wa gašijethumu rahmetu wa hafethumu melaiketu wa zekerahumu Allahu fi min indahu. Kad god se sakupi grupa ljudi u nekoj od Allahovih kuća, čitajući Allahovu knjigu, to jeste Kur'an, i izučavajući je međusobno, na njih se spusti smirenost, obaspe ih milost, okruže ih meleci i Allah Dželešanuhu ispominje kod onih koji su u njegovoj blizini. Kaže ulema po imenu i prezimenu čovjeka, imenu njegovog oca, spominje kod meleka koji su u njegovoj blizini, dičeći se i ponoseći se tim stvorenjima. Da Allah Dželešanu učini nas i ovaj skup jednim od tih skupova i da budemo od onih koji će biti obasuti smirenošću, milošću, okruženi melecima i njegovim blagodatima koje su neizmjerne prema nama. A nakon toga, večerašnja naša tema o kojoj ćemo govoriti je u stvari, ja bih prije nazvao, hoću da budem sretan. Ili kako da budem sretan. To je u stvari zamišljeno da bude dvodnevni seminar, jer je tema opširna. Međutim, moji jarani ovdje zamolili su me, kažu, ako može malo to u jedan sahat onako da se približi, pa ćemo približiti uz Božju pomoć. Prvo što hoću da znate, da je današnji čovjek koji živi na zemlji danas u principu nesretan. Ja u svom džematu imam jednu džematliku koja je starija od 70 godina, ali je maša Allah vitalna, žena rodila 7 djece, odhranila, rano ostala bez muža, ne propušta 5 vakata i klanja i džumu. Dolazi na džum. Kaže ona meni, efendija, svaki put mi žena to govori,
vrijeme se je toliko izmijenilo da meni sutra ne bi bilo žao umrti. Naopako mi nešto kaže efendija i gotovo. I kaže žena sljedeće: pamtim kad je moj otac i njegov brat išli su na velike razdaljine od Teslića do Kotor Varoši da bi našli žita, ne brašna, žita, i pješačili su po dani više i prinoćavali i vratili bi se bez zrna žita. I nikad se više nije imalo, a da se manje radilo, a da veće nezadovoljstvo bilo među ljudima. Šta je razlog tome? Razlog tome je u stvari što su ljudi nesretni unutra. To je prvo. Drugo što hoću da znate ovdje kad govorimo o tim stvarima, morate znati razliku između radosti i sreće. U Kur'anu se sreća posebno spominje, a radost posebno. Jer i musliman i nemusliman doživljavaju radosne trenutke u životu. To su privremena stanja. Roditi se dijete, ti si vesel, jel tako? Dobiješ posao, ti si vesel. Zaradiš neku paru na trgovini, ti si radostan u stvari. To je veselje, radost. To su privremena stanja. Ali biti sretan, to je ono u čemu je ulema govorila, kao što, na primjer, njihove su riječi: kada bi vladari znali kako je nama lijepo u grudima, iako su imali samo koricu hljeba, došli bi s vojskom da nam to otmu. Pa se prenosi od jednog učenjaka kada je govorio: ima na dunjaluku džennet, ko ne uđe u njega, neće ući ni na ahiretu njega. Taj džennet je u stvari ta sreća. E sad, naš je pokušaj ovdje da zajedno probamo kroz kuranske ajete, kroz savjete Božijih poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da stanemo na tu stazu. A stara izreka kaže: put od 1000 kilometara počinje prvim korakom. Bitno je da je čovjek na pravom putu. A onda uz Božiju pomoć, ako i ne dođe do te nekih osjeća, a krenuo je ka tome, Allah Đelešanu je blagodaran, milostiv, daće i nadomjestit će to u džennetu. Ali lutati krivim putevima, stranputicama, pa biti u stalnoj tjeskobi, pa bježati od te tjeskobe u novi problem putem alkohola, putem droge, putem traženja žena na nedozvoljen način, putem sticanja imetka na nedozvoljen način, to je samo povećanje požara u duši. Duša se raskida, nema jedna kud. Nebo visoko, zemlja tvrda, i mnogi ljudi se tako osjećaju. Pobjegli bi nekud iz svoje kože, a ne znaju kuda. Fafirru ilallah. Allah Đelešanu kaže: bježite Allah. I zato je poslanik alejhi salatu vesselam svaki put kad ga pritisne neko stanje išao u namaz. Klanju namaz, to je bježanje Allahu Đelešanu. I to je propisano. To je traženo. Jer Allah Đelešanu kaže: fa aqim vajheke lid-dini hanifan fitrat Allah allati fatara an-nasa alayha. Ti uspravi svoje lice vjeri koju je Allah dao i prema kojoj je ljude stvorio. A poslanik alejselatu selam kaže: kullu mauludin yuladu alal fitra. Svako dijete se rađa u prirodnosti, to jest onako kako ga Allah Đelešanu stvorio, sklon da bježi Allahu Đelešanu. I kad čovjek se udalji zbog ovih ili onih razloga od Allaha Đelešanu, on je u stvari, kad bi imao sve na dunjaluku, duboko nesretno biće. Duboko nesretno biće. I zato ću ja vama večeras, ako Bog da, nešto kazati svog skromnog znanja i iskustva, i što je ulema prije mene govorila, i nešto na osnovu ajeta i hadisa Božijeg poslanika, kako čovjek da dođe do tih osjećaja, do te ljepote, i kad mu je teško, da ima snagu da se odupri. I to je ono o čemu ćemo sad govoriti. Prvo,
Da bi čovjek bio sretan, mora da postavi ispravan odnos na dva temelja. Prvo je da uspostavi ispravnu vezu sa Allahom Dželešanom. A govorit ćemo o njoj. A drugo je da uspostavi ispravnu vezu sa stvorenjima. I ovo zapamtite dobro. Islam cijeli i svi Božji poslanici došli su da u stvari uspostave odnos čovjeka na ova dva pravca. I zato kažu naši učenjaci kad su proučavali Kur'an koji ima 6666 ajeta po nekim brojanjima i kad su izučavali hadise Božijeg poslanika za koje Imam Zehebi kaže ima ih oko 10.000 onih tekstova, ne lanaca, prenoslaca, njih ima i puno više. Kad su sve to proučavali, kažu vjera koju su donosili Božji poslanici ima dva dijela, dva stuba. Prvi stub je iman. A to je ono što reguliše naša vjerovanja, ubjeđenja i to reguliše naš odnos prema Allahu Dželešanu. To je pravi put. I naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem je govorio inna rabbi ala siratin mustaqim. Moj gospodar je na pravom putu, kaže ulema, to jest ko hodi tim putem doće na kraju svog života svom gospodaru miran, mirne duše i bit će oni od onih na koje se odnosi ajet ja ejetuha nefsul mutmainna, o smirena duša, irđi ila rabbike radijete mardije, vrati se gospodaru svome zadovoljna i s tobom se je zadovoljno. Kažu da je Abdullah ibn Abbas radijallahu anhu kada je umirao, kad su ga spuštali u mezar, čuli su se ti ajeti iz mezara. Desi se to, spanalo. Kažu kad su imama Buhariju ukopali, njegov mezar je mirisao mjesecima, ljudi odnesu u grumen zemlje, on miriše, cijelu kuću uzmiruše. To Allah dadni takvim ljudima, još na ovom svijetu da ljudi vide kako završavaju oni koji idu pravim putem. I drugi temelj, to je temelj odnosa prema stvorenjima. Taj dio ulema naziva šerijat, odnosno propisi koji su uspostavljeni među ljudima. Kad čovjek ispravi, odnosno pravilno se postavi u ta dva dijela, izvor nesreće čovjeka na ovom svijetu, a i na budućem, je u stvari poremećaj u jednom od ta dva odnosa. Poremećaj u odnosu prema Allahu Dželešanu kad čovjek neispravno vjeruje u Allaha Dželešanu. Pa ima u njegovom vjerovanju i praznovjerja, i širka, i zabluda, i pogrešnih nekih vjerovanja. To ne može čovjek biti sretan. On je rastrzan. Zato Ibnul Kajim kaže u jednom svom dijelu, u tefsiru ajeta, وَلَوْ كَانَ فِيهِمَا آلِهَةٌ إِلَّا اللَّهُ لَفَسَدَتَ, da na nebesima ima više od jednog Boga osim Allaha, bio bi nered na njima. Kaže Ibnul Kajim, kako god bi bio nered na nebu, a nema nereda, što znači da je Bog jedan, tako je u svakom srcu u kojem ima više od jednog Boga nered i fesad. Rastrzanost. I onda takvo srce je podložno svakoj gluposti na ovom dunjalu. I drugi izvor kad se poremeti odnos prema ljudima, onda čovjek, iako ima ponekad dobru vezu kod Allaha, ali zbog svog neznanja, zbog neispravnih mišljenja po nekim pitanjima, optereti sebe i optereti sredinu oko sebe i onda postane umjesto ključ hajra, kako kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, postane ključ koji otvara vrata tjeskobe, otvara vrata tegobe oko sebe ljudima i to nije u redu opet. Jesmo se razumjeli? Ako hoćemo biti sretni u životu na ovom svijetu,
i u životu na budućem svijetu moramo ispraviti svoj odnos prema Allahu Dželešanuhu i svoj odnos prema ljudima. Kad se spominju stvorenja, u prvom redu se misli na ljude, jer mi smo ti koji živimo s ljudima zajedno. E sad, taj prvi dio, odnos prema Allahu Dželešanuhu, kaže naša ulema, ako hoćemo da uspostavimo to, moramo ispuniti 4 uslova. Prvo je da naučimo ispravno vjerovati u Allaha Dželešanu, a to se u Kur'anu, odnosno kod nas, naziva ispravan tevhid, Allahova jednoća. I odstranjivanje od sebe i svog srca i svojih riječi i svojih postupaka nečega što se zove širk. Bio mali ili veliki i svaki drugi. To je prvi uslov i prvi farz usput na čovjeka. I na tome je Božji poslanik alejhi salatu vesselam proveo 23 godine. A 13 godina je u Mekki u stvari samo to radio. Ali je težište njegovog poziva i težište svih poslanika bilo to. I zato je to prvi uslov. A kažu naši učenjaci, na osnovu Kur'ana i hadisa Božijeg poslanika, ispravno vjerovanje u Allaha podrazumijeva prvo da vjerujemo u Allahovo postojanje, da vjerujemo u njegovo gospodarstvo, da je sve on stvorio, da sve posjeduje i svim upravlja. Zamislite kako su nesretni ljudi koji ujutru ustanu i u skafu čitaju horoskop i pročitaju tužnu vijest. I onda su oni pod utiskom i dojmom te vijesti cijeli dan. Da će imati neki ljubavni neuspjeh, da će imati poslovni neuspjeh. I on tako hoda. On tako ide ovim svijetom, funkcioniše pod tim pritiskom. Jer u principu horoskopi su vjerovanje da nebeska tijela upravljaju ljudskim životom. A Kur'an nas uči da Allah upravlja ljudskim životom svakim segmentom. Ništa se ne dešava, ni jedan list ne padne bez Allahove dozvole. I zamislite čovjeka koji ustaje i kaže Bismillah, alhamdulillahi alladhi ahyani ba'dama matani wa ilayhi an-nushur. Ustajem sa svakim Božijim imenom. Hvala Allahu koji me je probudio nakon što me uspavao, usmrtio, i njemu ćemo se svi vratiti, kod njega se sakupiti. I onda ode abdesti se. Pa onda klanja 2 rekata gospodaru svom. Kaže Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ko uđe u svoju kuću i klanja 2 kratka rekata, bit će mu zaštita od svega dok je u kući. Ko kad izađe iz kuće i klanja 2 kratka rekata, bit će mu zaštita dok se ne vrati u kuću. Kaže jedan čovjek, ja efendija probao, ma čini mi se iz semafor me zeleni čeka upaljen. To je Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao. I klanja 2 rekata. I onda uputi od ova šta mu treba. Treba čovjeku svašta nešto. Od zaštite, od riska, od svega toga. Uputi gospodaru svom i kreni tako. Ne, da sterećen. Zna da ne može se desiti da list padne bez Allahove dozvole. A on otpočeo dan sa zaštitom gospodara svog. Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, ko klanja sabah u džematu, on je u Allahovoj zaštiti. Ko klanja sabah u džematu, on je u Allahovoj zaštiti. Još ako zna proučiti neke dove, sureta, zikrove koje je Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem proučio, to je čovjek rasterećen s prva svoga dana. Za razliku od ovoga koji kreni s horoskopom, pa je on jedan nesiguran, pa čeka iza svakog ugla šta će ga zadesiti, pa on misli da će imati neki neuspjeh, u stvari to nema nikakve, to su vesvese. I onda to šeitan još više pojačava i to bude pravi problem, postane kompleks. I zato je bitno da mi znamo, da vjerujemo da Allah sve stvara, da on sve posjeduje do najmanjeg atoma i da on svim upravlja. Ne pomakne se ništa u ovom kosmosu, ni kap kiše ne padne bez znanja i dozvole gospodara našeg. Treći, odnosno drugo, je da čovjek svoje ibadete, srčane, govorne,
tjelesne, materijalne i sve druge, daje gospodaru svome draga srca. Da obožava samo Allaha Đelešanu. Namaze, sadake, zekate, samo njemu i nikome drugom. I četvrto je da ako zna nešto od Allahovih imena, nešto od njegovih sifata, svojstava, pa to on shvati, pa potom je postupa, to je prava sreća za čovjeka. I to je pravo vjerovanje u Allaha Đelešanu. To je pravo vjerovanje. Drugo je, kažu učenjaci, kad čovjek uspostavi taj dio pravog ispravnog vjerovanja, je da se druži sa Allahovim govorom, sa Kur'anom. Davno prije, možda sam donekle i zaboravio tu priču, ali ćemo je prepričati. Jedan od učenjaka imao je problem, dok je još bio student i učio, izučavao, kaže on, sve sam ja to slušao, sve sam ja to vidio, kako je to sreća, zadovoljstvo, ovako, onako, ali ja sam duboko u sebi osjećao da ja to nemam. Nemam. Ne osjećam, bježi mi to nekako. I kaže, ja se požalim jednom. Kaže meni taj učenjak od kojeg je on učio, kaže, samo ti nastavi. Ti si na dobrom putu. A to će doći. Nemoj se sekirati. I kaže, ja sam nastavio dok nisam došao do riječi jednog alima koji kaže da ko hoće da osjeća ta značenja u srcu, da osjeti to, zaista produbi to u šta vjeruje, mora razmišljati o Kur'anu. Ne samo učiti, razmišljati o kur'anskim ajetima. Šta oni u stvari znače? I zato Allah Dželešanuhu kad govori o Kur'anu kaže kitabu nenzelnahu ilejke mubarek li jedebaru ajati. Mi smo ti objavili blagoslovljenu mubarek knjigu punu beričeta da bi oni razmišljali o njenim ajetima. Vidite kako ajet povezuje beričet Kur'ana sa razmišljanjem. Ne sa pukim citiranjem i učenjem, nego razmišljanjem onome što smo pročili. Zato ja uvijek našim ljudima savjetujem, ko zna Kur'an, Sufaru i ostalo, neka uči, to je bereket. Pola sata dnevno, jedan džuz, ali obavezno neka čita i neka sluša prevod Kur'ana na bosanski. Da može da dokuči ta neka značenja. Čak šta više, dio ulemi smatra da je razmišljati o Kur'anu fars. A temelj je to na hadisu kojeg bilježi ima Muslim, u kome stoji da je Božji poslanik sallallahu alejhi ve selleme ustao jedne noći, kod njega je bio Ibn Abbas, prespavao, i onda Ibn Abbas kaže da je Božji poslanik ustao i tako dalje, abdestio se, klanio, i onda je pogledao u nebo i učio je ajete iz sure Ali Imran. Inne fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha takdali. Ima zaista u stvaranju nebesa i zemlje, u smjeni dana i noći, a znakova, ajeta, čuda za one koji razuma imaju, koji Allaha spominju sjedeći, ležeći, tako dalje. Ajete do kraja. I onda je rekao Božji poslanik alejhi salatu vesselam: "Wailun limen qara'aha wa lam yatafakkar fiha aw kama qala sallallahu alayhi wa sallam." Teško onima koji budu učili ove ajete a ne razmisle o njima. Kaže ulema, nikada poslanik alejhi salam ne prijeti za nešto što je pohvalno samo, nego za nešto što je obavezno. I zato imam Kurtubi u svom tefsiru gdje Allah dželešanu kaže: "Afala yatadabbaruna al-Qur'an?" Zašto oni ne razmisle o Kur'anu? Kaže ovdje Allah dželešanu daje granicu između mu'mina i munafika. Jer jedna od osnovnih razlika između mu'mina i munafika, pravih vjernika i licemjera, je upravo njihov pristup Kur'anu. Ovi to samo s jezika koliko moraju. A vjernik dolazi, hoće da vidi, hoće da zna, hoće da razumije. I vidjeli smo u početku da Božji poslanik podstiče stalno u najbolje dobra djela ubraja da ljudi izučavaju Kur'an, da proučavaju Kur'an, da se podsjećaju na Kur'an.
I to je put od mozga do srca i do rahatluka u srcu. وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ. Mi spuštamo u Kur'anu ono što je lijek i milost za vjernike. Kaže ulema, lijek prije svega za srca i duše, a onda i za tijela. To je prvo, odnosno drugo. Treće, zikr. Ima jedan hadis u musnedu imama Ahmeda, za koji sam vidio mnogi učenjaci kada su ga komentirali, kažu nismo mogli vjerovati da je vjerodostojan. Ali sened govori svoje, odnosno lanac prenosilaca. A taj hadis u stvari kaže, hoćete li da vas obavijestim koje vam je djelo bolje od udjeljivanja zlata, srebra, pa čak i od borbe na Allahovom putu i da poginete i svašta nešto. I ovaj tekst, ovaj dio teksta je bio čudan za učenjake. Kažu, hoćemo Božji poslaniče. Kaže, spominjite Allaha puno. Zikr. Kaže Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadis kucije. Ja sam sa svojim robom kako misli o meni. Pa neka misli o meni šta hoće. Kad me spomene u sebi, ja ga spomenem u sebi. Allah uzvišeni. Spomene čovjek. A kad me spomene u društvu, ja spomenem njega u društvu boljem od njegovog. Subhanallah. Hadis je u Muslimovom sahihu, što znači da vjerodostaje. A Imam Tirmizi bilježi u svom sunenu da je Božji poslanik sallallahu alejhi ve selleme, naime došao mu jedan stariji čovjek i kaže mu, Božji poslaniče, propisa je, ima puno. Bila, ne mogu ja to sve stigni, mislio ni na fila, dobri dijela i tako dalje. Ne misli na farzove. Pa reci ti meni nešto čega ću se ja držati dobro i da ja uđem u džennet. Je li pošteno čovjek? Znači, ne može na sve stigni. I on to vidi, godine ga pritisle i tako dalje. I traži od Božijih poslanika savjet, sallallahu alejhi ve sellem, da mu kaže nešto, da se to pridrži. Pa da uđe, kaže mu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, la jezalu lisane ratben bi zikrila. Nek ti uvijek jezik bude vlažan od zikra. Biva zikri Allaha dželešanu puno. I postoje dvije stvari u Kur'anu koje Allah dželešanu naredio da radimo puno. Inače se od nas traži umjerenost u svemu. Ali u dvije stvari došla je naredba da to radimo puno. Prvo je zikr Allaha dželešanu. Ja i juheledina aminu, uzkuru Allahe zikran kisira. O vjernici, Allaha spominjite puno. A Aisha radijallahu anha kaže da je Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem spominjao Allaha u svakom svom stanju. I drugo je sjećanje na smrti i ahiret. To je Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem dao. Četvrto, upravo ovo, da se čovjek prisjeća ahireta. Wallahi, ovo je, znači, istina živa oprobara stotinama godina na koje ulema upozorava. A to je da čovjek sebi umisli da će živjeti ne zna ni on koliko. To je ubistvo za čovjekovo srce. I zato je Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem govorio, zabranjivao sam vam da posjećujete kaburove. Ela fezuruha. Idite, posjećujte kabre, fa inna hatu da kirukum un ahire. Podsjećaju vas na ahiret. Ahiret je to ono što čovjeku daje nekada utjehu. Veže ga za Allaha dželešanu. Vraća ga. Stalno. I to čovjek treba da ima na umu. I zato je Božji poslanik, alejhi salatu vesselam, nacrtao
jednom prilikom na pijesku. Ibn Hadžer u Fethul Bari je to ovako nacrto kao neku kocku i onda linije okolo ovako i jednu dugu liniju koja je prošla kocku gore ode. I onda im je Božji poslanik pojasnio svoj crtež na pijesku. Kaže, ova kocka, to je u stvari čovjekov eđel. Čovjekov životni vijek. Ne može se povećati kocka. To je što mu je. Koliko ne znamo. Ali to je što jest. A ove linije okolo, to su nesretni slučajevi, problemi koje ga zadese u životu. Ako ga promaši jedan, preživi jedan, dođe drugi, dođe treći, ako preživi sve te nedaće, čeka ga kocka. Kraj života. Eđel. Čak i da sve nesreće i nedaće i bilo sve što čovjeka pogodi u životu, preživi, ima eđel zadnji čas. A ova linija što je preko, to je čovjekova nada u dug život. Prolazi kocku, ode gore daleko. I to je tako. I zato čovjek treba da iskoristi dženaze, odlazak na dženaze, da se sjeća da će doći taj dan. I Božji poslanik alejhiselatu vesselam, kako bilježi imam Ebu Davud u svom sunenu, govorio je: "Aksiru min zikri hadi min ladzat." Često se sjećajte onoga ko će vam sve slasti vaše iskorijeniti. To jest smrt. Ibn Kudame, veliki alim, spominje jedan događaj, kasnije on postao alim, Malik ibn Dinar, u svojoj knjizi Teuabun, o pokajnicima. Jedan događaj tog alima koji, kako je on u stvari krenuo pravim putem, kako je došao da svoju vezu sa Allahom ispravi. Naime, on je bio u vrijeme Abasijskog carstva policajac. Radio je u službi kralja. Također ima Muslim bilježi u svom sahihu da je Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem jednom prilikom sjedio sa svojim ashabima i kaže on njima: sad će u džami ući čovjek stanovnik dženneta. I sad su oni svi gledali, kad uđe čovjek, abdestio se tek, kapa mu voda s brade, ide nepoznat apsolutno čovjek. Sjede, klanja, obavi svoje i gotovo. Drugi dan isto, treći dan isto, je jedan od ashaba ode kod njega neku priču da ima neki problem i tako dalje. Uglavnom, htio je da prespava kod njega, da vidi čime je on to zaslužio džennet. I on je prespavao kod njega jednu ili dvije noći i čovjek apsolutno ništa, posle jacije dođe, klanja, ustane na sabah i gotovo. Čak se ni noćni namaz ne spominje. I onda on njemu kaže tako: čuo sam Božijeg poslanika, vidio te, ja sam došao da vidim šta ti radiš. Kaže on: to je ono što ja radim. I onda on njemu reče: ali ima nešto drugo. Ja nikad nisam zanoćio, a da sam bilo kome zlo pomislio. Nikad nisam zanoćio, a da sam nekome zlo pomislio. Kaže, to te je dovelo. To te je dovelo i to je ono što je nama poteško. Znači, to je prvi temelj u odnosu sa ljudima, je da im ne mislimo zlo. Onaj ko je zavidan, slušaj da vam kažem nešto, to sigurni budite. Zavidni i zlobni ljudi su u paklu u džehennemu na ovom svijetu. Oni se izjedoše iznutra. Oni nemaju mira nikad. Oni ne spavaju zbog tuđeg dobra. Jer oni od toga nemaju ništa. I oni sami ne mogu biti, to je nemoguće, to je nesreća još na ovom svijetu. I zato da nas Allah sačuva tih ružnih stvari. Drugo što je temelj u odnosu sa ljudima je da im činimo dobro koliko možemo. Wallahi ljudi,
dobročinstvo čini dobro. Ja imam jednog poznanika džematliju kod sebe, on mi je ispričao jedan nevjerovatan događaj, iako on tome nije pridavao pažnju, ali meni je to zapalo za uho. A sad ću podijeliti s vama tu priču, neće se on ljuti, šala ili hajr. On je imao majku koja je bolovala od teške padavice. Da li je bila džinska padavica ili je bila bolest, ovako ne zna, ne znaju ni oni, ne znaju, to je bilo u bivšoj Jugoslaviji. I ta padavica toliko je nju mučila da su oni, čak djeca, nemaš više kud doktoru, bila je toliko česta da je svaki put neko morao biti uz nju i da su oni iglom, pletećom i šilom morali probijati jezik jer natekne puno, guši se. Znači, trauma do traume je svakodnevna. I u njihovom selu desilo se da je jedno dijete rođeno, ne znam, s nekim problemima tamo vamo. Helem, rastali su se to dvoje mladi, dijete je ostalo nigdje tio niko. Neće otac, neće majka, neće porodica da čuje od te majke. Oni su jednostavno uzeli dijete tamo vamo, nimalo, socijalno se uključilo tadašnje, a socijalno tadašnje, pošto je dijete premalo, ne može ni u dom, kuće, tražili su skrbnika. Kaže ta žena, kaže, djeco, šta vi mislite da mi to dijete uzmemo sebi? Pa da ga othranimo, pa šta god bude. Kažu, majka, ako ti hoćeš, hoćemo i mi. Čovjek se kune, vallahi, od tog dana nikad više nije imala napad padavice. Žena živa i dan danas. Prave joj kuću. Dobročinstvo prema ljudima, prema stvorenjima uopšte, ima nevjerovatan uticaj na čovjeka. I zato neka ulema kaže, ako neko ima neku bolest koju teško liječi, neka izvaga koliko bi dao za tu bolest i neka da sadake tajne za to. Tajno neka pomogne nekom koji je u teškom stanju, koji je u dugovima ili koji ima neki problem, malu djecu i slično, nek mu pomogne tajno, to će mu biti lijekiša. To je jedan od načina. Allah dželešanu liječi, ali to su sebebi. I zato čovjek će biti sretan onoliko koliko su sretni ljudi oko njega. I ne treba da bude škrt. U najmanju ruku lijepa riječ. I to je sadaka. Ako čovjek nema. I ja molim Allaha dželešanu da nas učini od onih koji će biti ključ za dobro, a da nas sačuva toga da budemo ključ zla. I treće što se smatra u temelje ispravnog odnosa prema ljudima jeste da budemo prijatni i pristupačni prema svima. Bez obzira na njihovu vjeru, na naciju, čak i ako su grešnici, osnova je lijep pristup i odnos. Nemoj da vas buni da ima hadisa koji govori o tome da treba izbjegavati grešnik. To je poslanik propisivao u stanjima kad je to korisno. I kad to pomaže. Ali ako će tvoj ružan odnos nekome koje je već skrenuo s puta, gurnut ga još dalje od tebe, nemoj to radi, to je greška, to nije sunnet. Nije to sunnet. Osnova je da čovjek ima lijep pristup, lijep odnos sa svima. A mudrost je da ponekad malo zategneš s nekim kod koga će to pomoći. Samo kad pomaže. Ako ne znaš hoćeš pomoći, reći ne, ti postupaj lijepo. Bolje ti je da pokriješiš u lijepom ponašanju nego u ružnom. I zato kaže sahabi radijallahu, nikada se nismo sreli s poslanikom da se nije nasmio. Nikada. Ili običaj je njegov bio, nikada nije okretao glavu ovako, nego bi se okrenuo cijelim tijelom. Imao je običaj da koristi dodir, sallallahu alejhi ve sellem. Kad bi nekog našao, uhvatio bi ga ovako za ruku. Ili ovako stavio bi ruku na ovo. Ili ponekad kad bi mu bilo teško, ovako stavi na prsa. I to ode odmah se. Kažu psiholozi danas da ko hoće da ima ženu u kući da ga sluša,
treba da je pomiluje 360 puta dnevno. Znači ovako. Ljudski dodir koža od kožu ima neku nešto. To je tako ljudska priroda. I zato je bitno to koristiti sa djecom, sa ženom, sa roditeljima, sa onima kojima si blizu. Ovako dodir, ovo uljeva neku sigurnost. I zato jučači ruke ponekad koriste, stavi ruku. To ima svoju svrhu zbog blizine, daje smiraj čovjeku i slično. Ja molim uzvišenog Allaha dželešanu da nas učini od onih koji slušaju ono što je najljepše. I da nas učini od onih koji rade ono što je najbolje. Da nam otvori puteve svoga hajra i da nas nikada ne udalji od sebe nakon što nam je uputa dao. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat. Assalamu alaykum.